Odgođena je i već tradicionalna posjeta srpske djece sa Kosova i Metohije Republici Srpskoj. Njihov boravak neće biti organizovan u junu kao prethodnih godina, nego će, ako se steknu uslovi, mališani u Srpsku doći u avgustu. Do tada brojni pojedinci i organizacije žele da pomognu srpskoj djeci na Kosmetu. Ovog juna školarci iz Srpske neće ugostiti vršnjake sa Kosova i Metohije kao prethodnih godina. Dok čekaju avgust i nadaju se da će posjeta tada biti realizovana, veze nisu prekinute. Porodica Tanasijević iz Trebinja svoju prošlogodišnju gošću Andrijanu iz Kosovske Kamenice željela je obradovati poklonima kao znakom pažnje i pozivnicom za novu posjetu Srpskoj. Mogu da kažem ono što Trebinci i Hercegovci kažu, tu smo, i sve je rečeno. Ostali smo u kontaktu, super im je bilo, djetu je bilo fenomenalno. Ja je pitam, Andrijana, je li lijepo Trebinje? Kaže, da, jednostavno, i osmijeh na licu. Ako se steknu uslovi da mališani ponovo u avgustu možda dođu... Obavezno. Znači, djeca kod naša, djeca... Sve isto, bilo je jedno 2-3 dana poučena, onda se opustilo i to je to. Primjer porodice Tanasijević nije usamljen. Brojni pojedinci i organizacije kontaktiraju Odbor za pomoć Kosovu i Metohiji kako bi posredovali i realizovali humanitarne aktivnosti. Divan gest gospodina Vukašina Tanasijevića iz Trebinja, koji je u ovoj teškoj situaciji iskoristio priliku, pozvao me, hoće da uruči jedan poklon djevojčici iz Kosovske Kamenice koju je on prošle godine ugostio i bio domaćin. Tako razmišlja na stotine porodica. Taj projekat je povezao mnoge, možda na 1000 porodica i više, čvrsto iz Republike Srpske i Kosova i Metohije, i zato taj projekat i postoji. Zato što imaju o čemu da pričaju, imamo iste muke, iste probleme, iste slave, slavimo i mnogo toga istoga. Tako da mi ćemo nastojati da taj projekat ne prekinemo i ja moram da kažem da početkom juna idem na Kosovo i Metohiju, da uručim nekoliko stipendija za djecu koje je naš odbor stipendira. Odbor za pomoć Srbima na Kosmetu nastavlja akciju prikupljanja sredstava za završetak izgradnje dnevnog centra za djecu sa poteškoćama u razvoju u Kosovskoj Mitrovici. Nedostaje još oko 100.000 evra za finalizaciju, a humanitarni broj 1412 aktivan je do kraja maja. Vrednost toga projekta je 280.000, uradili smo mnogo, stavili ga pod krov, uradili instalacije unutra, postavili solariju. Htjeli smo da ga završimo do preobraženja, ako uspijemo. Ako ne uspijemo, završit ćemo ga, ali sve je to iz humanosti Republike Srpske. Veliki broj porodica iz cijele Srpske zainteresovan je za učešće u projektu posjete djece sa Kosova i Metohije. Planirano je da se to realizuje krajem avgusta ako epidemiološka situacija bude dozvoljavala.